40-ak godina od posljednjih radova na Pirotskoj srednjovekovnoj tvrđavi Momčilov grad radi se na detaljnoj revitalizaciji ovog objekta koji je od neprocenjivog kulturno-istorijskog značaja. Projekat uređenja je suštinski važan zbog nacionalnog i kulturnog identiteta. Radovi na revitalizaciji tvrđave Kale vrede preko 400.000 evra. Projekat nosi naziv konzervacije revitalizacije izložbene postavke ranohrišćanske bazilike srednjovekovne tvrđave u prekograničnom regionu. Realizuje se u okviru prvog Interregipa programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Partner na ovom projektu je opština Montana koji također vrše, odnosno rade revitalizaciju njihove tvrđave u njihovom gradu. Vrednost ukupnog projekta za obe strane je 695.000 evra. Konkretno za grad Pirot vrednost projekta je oko 406.000 evra, od toga 344.000 evra je donacija Evropske unije. Revitalizacija podrazumeva, osim arhitektonskih i građevinskih radova u gornjem i srednjem gradu, i kompletno osvetljenje, kao i protivpožarnu zaštitu. Sastavni deo projekta je i izložbeni prostor u kome će se prodavati suveniri i slična znamenja. Ono što je realizovano jeste da su izvršena sva nadzidavanja bedema. Ovo su sad neki završni spoljašnji radovi, očekuju se u narednom periodu da se realizuje hidroizolacija crkvice. Potrebno je potom da se sprovedu radovi na bravariji i na stolariji. Imamo arheološke istraživanje u delu tvrđave koje do sada nisu, u delu tvrđave koje do sada nije istražena. Potrebno je da se sprovedu elektroradovi na tvrđavi i na kraju sledi završno dersovanje. Veliki novitet za posetioce, ali i za one koji to nisu, bit će trodimenzionalne virtuelne prezentacije. Svako ko i da ne uđe u tvrđavu može da preuzme tu aplikaciju da se upozna sa osnovnim informacijama o tvrđavi, njenom nastanku, tradiciji, mitovima i legendama koje su vezane za tvrđavu. Sa tim informacijama može da se upozna. Postoje virtuelne ture u sklopu te aplikacije i virtuelna tura kako tvrđava izgleda danas. To mogu da razgledaju svi koji se ne nalaze na tvrđavi, ali virtuelne ture iz rimskog perioda i onako kako je osmišljena da je tvrđava izgledala u 14. veku, moći će da razgledaju ukoliko budu samo na lokaciji tvrđave. Rok za završetak radova je 25. septembar ove godine.